Mala škola za drugarstva. Kooperative na evropskom nivou. U svetu trenutno posluje preko 2,5 miliona kooperativa. Više od milijardu ljudi širom sveta članovi su neke od njih. Pojedine osobe su članovi i više kooperativa istovremeno, što govori o njihovoj svesti, racionalnosti i odgovornosti. U Evropskoj uniji trenutno posluje oko 250.000 kooperativa koje su u vlasništvu 160 miliona građana. To znači da je 1/3 evropske populacije uključena u kooperative. U njima je zaposleno preko 5 miliona ljudi. U Velikoj Britaniji preko 7.000 kooperativa i više od 17 miliona njihovih članova učestvuje u britanskoj ekonomiji sa preko 30 milijardi funti na godišnjem nivou. U zemljama visokog standarda je individualna poljoprivredna proizvodnja nezamisliva. Poljoprivredna proizvodnja nerazvijenih zemalja nalazi se u rukama veleposednika ili u rukama velikog broja neudruženih individualnih proizvođača. Oko 90% poljoprivrednika u Danskoj članovi su kooperativa. Nemačka ima oko 8.000 kooperativa i preko 20 miliona članova. Ogroman broj Nemaca različitog materijalnog stanja živi u stanovima stambenih kooperativa. Italija ima oko 40.000 kooperativa i više desetina miliona članova. U Turskoj trenutno posluje oko 35.000 kooperativa u sektoru poljoprivrede i turizma. Oko 30.000 je već duže vreme aktivna u Francuskoj. Španija sa oko 20.000 kooperativa daje veliki doprinos domaćoj privredi. Slična je situacija i u svim drugim privredno razvijenim delovima sveta. Zadruge kao alternativni modeli društvenog, ekonomskog i socijalnog udruživanja, osnivanje, funkcionisanje i razvoj u skladu sa pozitivnim primjerima iz razvijenih zemalja.